ova zgrada kao da je od čelika. Ekser kao da odbija da uđe u zid. Čini mi se da si se umorio. Hajde siđi, dodaj mi taj čekić i eksere, pa ćeš da vidiš kako se to radi. Daj mi to, nesposobnjakoviću. Evo, Bujrum, daj mi pokaži te tvoje strašne mišiće i silne udarce o zid, o amare. Allah nije nimalo zadovoljan s ovime što nama rade naše komšije. Allah time nije zadovoljan. Smiri se, o Hasane. Možda oni nešto rade u svome stanu, te moraju ovako lupati. Ali ja se osjećam kao da udaraju u moju glavu, kao da ekser ulazi pravo u moj mozak. Budi strpljiv i uzdaj se u Allaha. Gdje mi je sin Abdullah? Evo me, babo. Sine, idi do naših komšija i reci im, moj babo želi da spava. Radio je cijelog dana, njegovo je pravo da na miru odmori. Abdullah, izaberi odgovarajuće izraze i najljepše moguće riječi. Mi smo komšije, a komšije jedni prema drugima imaju uzajamne obaveze koji se moraju pridržavati. Požuri, o sine, izgleda da su odlučili srušiti zgradu na naše glave. Požuri, Abdullah. Kako ti kažeš, babo? Sačuvaj nas, gospodaru naš, i pomozi nam. Evo, drn, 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 kao da mi samo čekamo iza tih vrata. Reci, Abdullah. Mi smo vaše komšije. Znam to. Moj babo se puno umorio radeći cijelog dana i sad bi želio da odspava. Dobro onda, pusti ga da spava. Ali ovo vaše lupanje mu ne da da spava, već tjera san sa njegovih očiju. To je prava šteta. Ostalo nam je još samo 5 slika da postavimo, pa nakon toga neka tvoj babo spava koliko hoće. A zar ne biste mogli postavljanje slika odgoditi, do sabaha recimo? Ne, ne. Znaš, posudili smo merdevine od komšije i moramo ih što prije vratiti. A šta ćemo sa tim što moj babo od vas nema sna i rahatluka? Ako je san u pitanju, samo daj babu da popije čašu toplog mlijeka i odmah će zaspati dubokim snom. Nema snage niti moći osim kod Allaha. Ovo lupanje nikako da prestane. Naprotiv, ono biva sve jače i jače. Kao da si ljut, o sine. Šta se to dogodilo? Naše komšije, nažalost, ne znaju ništa o pravima svojim komšija. Tek su počeli, imaju da postave još 5 slika. Dječače moj, ti im izgleda nisi dobro objasnio koliko je meni potreban odmor. Ili si to učinio na odbojan način, te zato oni postupaju potpuno suprotno od onoga što si od njih tražio. Kunem se Allahom, lijepo sam im objasnio da je babu potreban odmor, ali oni, tačnije Amar, nije za to uopšte mario, već je on od mene zatražio da ja, Šta je to on tražio od tebe, o Abdullah? Rekao mi je da dam babu čašu toplog mlijeka, jer će on tako odmah zaspati bez problema. Zahvaljujem se tom gospodinu na lijepom savjetu. Zar su ga njegovi roditelji tako vaspitali? Gdje je njegov babo? Gdje je njegova majka? Oni su otišli da obave umru. Molim Allaha da ih vrati žive i da ih obaspe njegovim zadovoljstvom. Babo, zašto ne pozoveš policiju? Neka im oni zabrane da nas ovako kasno uznemiravaju. Abdullah, da li bi tebi bilo drago kada bi se njihovi roditelji vratili i zatekli svoju djecu u zatvoru? Ne. To se od moje strane nikada neće desiti, pa mi smo komšije. Pa šta ćeš onda učiniti, Hasane? Spavat ću u radnoj sobi, ona je dalje od ove nepodnošljive buke. Ko je to bio, Amare? Abdullah, naš komšija, želi da prestanemo sa postavljanjem slika jer njegov babo ne može spavati od buke. Zaista su u pravu, pogriješili smo, Amare. Ako ih ovim lupanjem uznemiravamo, najmanje što možemo učiniti jeste da odmah prestanemo. Ali šta ćemo onda sa merdevinama? Zar ćemo ih vratiti, a nismo još završili posao? Odgodit ćemo ovo. Hajde, uzmi ovu sliku. O, moja glava, kao da se raspala na dva dijela. O, moja glava. Jao, ti si samo bliven krvlju. O, šta da radim? Pomozi mi, brate. Idem da pozovem komšije. Možda nam oni mogu pomoći. Selamu alejkum. Pomozite. Merdevine su se okliznule, a slika koju sam postavljao je pala na glavu moga brata. Teško se povrijedio i mnogo krvari. Pa gdje je sada Amar? Ostavio sam ga u stanu, krvavog. Ko to krvari? Amar je povrijedio glavu. Pomozi nam, mamiđa. Pa šta čekamo? Hajmo ga hitno prebaciti u bolnicu.
Hvala Allahu. Podudarila se Amarova krvna grupa sa krvnom grupom Efendije Hasana, a radi se o vrlo rijetkoj grupi. Halalina, mamidža. Mi smo vas uznemirili ovim što se dogodilo. Osjećam se vrlo neprijatno i mnogo se stidim. Ta mi smo komšije, Kasime. A naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Džibril mi je toliko poručivao mog komšiju da sam pomislio da će mu pripasti dio mog nasljedstva. Zar do te mjere, Amidža? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je također strogo upozorio po pitanju nanošenja ezijeta svome komšiji. Prenosi se da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao: Tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje, tako mi Allaha ne vjeruje. Ashabi rekoše: Ko to, o Allahov poslaniče? Reče: Onaj od čijeg bevajka nisu zaštićene njegove komšije. Zatim ga upitaše: A šta je to bevajk? Njegov šer, odgovori on. Jesi li sada shvatio, sine? Eto, čak i ako je tvoj komšija nemusliman, moraš poštovati njegovo pravo, mladiću. A koja su njegova prava, o Amidža? Njegova prava, dijete moje, jesu da mu se osmijehneš u lice i da ga obiđeš kada se razboli, da mu se nađeš kada ga pogodi kakav musibet i da mu oprostiš njegove pogreške, da mu ne nanosiš poteškoće, da nadgledaš njegovu kuću u njegovom odsustvu, da ga ne uhodiš i da oboriš pogled u prisustvu njegovih žena i kćeri, da budeš nježan i pažljiv prema njegovoj djeci. Istinu je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je rekao: Ja sam doista poslan da upotpunim lijep ahlak kod ljudi. Zar je babo zaboravio šta je Amar uradio? Je li zaboravio kada je on odbio da odloži postavljanje slika, te je nastavio nedopustivši mu da spava? Da li je zaboravio kada je onda ostavio upaljen radio, i to glasno, noć prije mojih ispita? Je li babo sve to zaboravio? Njihovo pravo, sinko moj, jeste i da se strpimo na njihovom ezijećenju. Zar ne znaš da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Allah voli trojicu, a trojicu prezire. Pa i o trojice koje voli spomenu i čovjeka koji ima komšiju koji ga uznemirava, pa se ovaj strpi na svemu tome, sve dok ih ne rastavi smrt ili selidba. Ovo se izgleda babo vratio iz bolnice. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hvala Allahu što si dobro, brate moj. Amar je insistirao da prvo zatraži halala od tebe, pa da tek onda ode svoje kući. Halali mi, brate, što sam tako postupio. Nisam znao kako se moram ophoditi prema svojim komšijama. Nije to ništa, brate. I nemoj zaboraviti riječi Muhammeda, alihi salatu wasalam. Čovjek od čijeg zla je njegov komšija siguran, on je mu'min.